Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa predsjednikom italijanske regije Veneto, Lukom Zajom, koji je rekao da je želeo lični kontakt sa predsjednikom srpske vlade, jer je on najzaslužniji za jačanje privrede i približavanje zemlje Evropskoj uniji. Aleksandar Vučić je rekao da Srbija želi jaču saradnju sa regijom Veneto, čija je privreda odolela ekonomskoj krizi, jer se uglavnom zasniva na sistemu malih i srednjih preduzeća. Kako je saopštila Vladina kancelarija za medije, srpski premijer je izrazio zadovoljstvo što je u Srbiji prisutno sve više kompanija iz te italijanske regije, jer sa sobom donose snažan preduzetnički duh neophodan za oživljavanje srpske ekonomije. Potpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović izjavila je da bi voljela da su penzije povećane još više, ali da trenutna situacija dozvoljava da se to uradi u procentu 1,25%. Podsjećajući da smo imali negativan privredni rast, a da sada imamo polako pozitivan, te imajući u vidu situaciju u svim državama oko nas, ona je ocenila da je Srbija trenutno i politički i ekonomski stabilna država i da ima mogućnost da povećava plate i penzije. Stomatološka ambulanta Doma zdravlja u Novoj Pazovi dobila je novu Helio LED lampu. Aparat je poklon folklornog ansambla Dukat iz Stare Pazove, koji je sredstva za ovu namenu sakupio na ovogodišnjim Stelinim danima. I ovaj mali doprinos zdravstvu biće večita uspomena na mladi život doktorke Stele Gundelj, rekla je Svetlana Rudić, umetnički rukovodilac ansambla, i istakla je da je poklon uručen u prave ruke, jer će ga koristiti dr. Vojin Kremić, dugogodišnji Stelin partner na sceni. Direktor Doma zdravlja dr. Aleksandar Omerović naglasio je da nije bitna ni količina novca ni veličina aparata, već što je jedno lepo sećanje i dobrobit pacijenata. I ovom prilikom uručio folklornom ansamblu Dukat zahvalnicu. Ministarka poljoprivrede Snežana Bogosavljević-Bošković izjavila je da se nacrtom zakona o poljoprivrednom zemljištu ne predviđa prodaja zemlje strancima, već srpskom seljaku. Polazeći od činjenice da se veliki deo zemlje ne obrađuje, predložili smo da se deo zemljišta maksimalno 30% ponudi velikim investitorima, rekla je Bogosavljević-Bošković. Vodili smo se bržim razvojem poljoprivrede, ali time da mali poljoprivrednici imaju gde da plasiraju svoje proizvode, istakla je ministarka. U prvoj utakmici drugog kola Kupa izazivača odbojkašice Jedinstva pobedile su u Staroj Pazovi ekipu Fatum Njiređhazi iz Mađarske sa 3-1 u setovima. Utakmica je pred oko 1000 gledalaca odigrana u Hali Park. Jedinstvo je osvojilo 3 boda na ovoj utakmici, a revanš će se igrati 25. novembra u Njiređhaziju. U Novom Sadu se igra prvenstvo druge lige Grupa Vojvodina u šahu, na kome učestvuje 10 ekipa. Juče u drugom kolu šahisti Stare Pazove pobedili su ekipu Banovci Dunav sa 4-2, a omladinac iz Novih Banovaca je protiv Vojvodine iz Novog Sada igrao 3-3. Posle drugog kola na tabeli sa po 6 bodova vode Naftagas iz Elemira, Bačka iz Pačira i Stara Pazova. Omladinac je 7. sa 1 bodom, a Banovci Dunav 9. bez bodova. Vreme sutra tokom dana pretežno sunčano i toplo. Duvaće slab do umeren i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 8, maksimalna dnevna 18 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.